21. maj 2019. treba da uđe u istoriju fudbalskog kluba Kolubar. Zasijali su reflektori na gradskom stadionu. Gospodine Steviću, san dugih generacija se ostvario. Mnogi su i sumnjali ovo, ali ovo je postalo sad stvarnost. Pa slažem se sa vama i sami ste to u ovom početku našeg razgovora konstatovali. San mnogih Lazarevčana koji se bave fudbalom, sportom u Lazarevcu u prethodnim decenijama, mogu tako da istaknem, a pogotovo evo vek postojanja fudbalskog kluba Kolubara, stalno su imali želju da se izgrade neki reflektori. Niko nije sanjao da ćemo dobiti reflektore sa UEFA sertifikatom, reflektore koji će biti sigurno ponos svih ljubitelja sporta u Lazarevcu, građana Lazarevca i moram posebno istaći normalno fudbalera i celokupne fudbalske javnosti sa teritorije opštine Lazarevac. Svi elektronski mediji u Srbiji su ispratili tu rasvetu koja je urađena na stadionu Lazarevca. To je jedini objekat u Srbiji koji je finansiran iz sredstava Evropske investicione banke, zahvaljujući vladi Republike Srbije, predsedniku Vučiću, njegovoj politici razvoja i ulaganja u sportske infrastrukturne objekte i kažem zahvalnost normalno i predsedniku gradske opštine Lazarevac koji je aplicirao sa tim projektom, a posebno bi istakao i zahvalnost gospodinu Siniši Malom i direktoru Elektroprivrede Srbije gospodinu Grčiću koji su pomogli da ovaj objekat zaista izgleda ovako baš svetski, kako ste vi sami rekli, a i to su istakli mnogi ljubitelji koji su imali priliku da vide kako to izgleda kada je vršeno probno paljenje ovih reflektora pre par dana.